Premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović i supruga entitetskog predsjednika Snežana Dodik jučer su objavom fotografija iz Vašingtona javnost pokušale uvjeriti da se nalaze na inauguraciji predsjednika SAD-a. Fotografije koje su objavile samo po sebi bila je dokaz da nemaju nikakve veze sa ceremonijom polaganja zakletve novog predsjednika. A danas je ovaj pokušaj jeftinog spina doživio pravi fijasko. Portal Clix.ba Cvijanović i Dodik pronašao je na gigapiksel fotografiji koju je objavio CNN. I dok svi prate inauguraciju, Cvijanović i Dodik u masi običnih građana koji posmatraju ceremoniju prave selfie kako bi uvjerili javnost da su na inauguraciji. Predstavnici Republike Srpske već sedmicama javnost ubjeđuju kako su pozvani na inauguraciju unatoč činjenici da već decenijama polaganju zakletve novog predsjednika prisustvuju samo ambasadori. Fotografije koja je otkrila gdje se tokom inauguracije nalazila Cvijanović također je pokazala i gdje su se nalazili oni koji su pozvani na inauguraciju. Ambasador Bosne i Hercegovine u SAD-u Haris Hrle nalazio se u dijelu rezerviranom za predstavnike diplomatskog kora na Capitol Hillu, udaljen tek nekoliko metara od mjesta na kom je novi predsjednik položio zakletvu. Vidi se to i na već pomenutoj gigapiksel fotografiji, ali i na fotografijama koje je objavio ambasador Hrle na društvenim mrežama.